gledat ćete u emisiji Dozvolite. Vanredno stanje u Srbiji. Donacije za borbu protiv koronavirusa. Mi-35 gađa na pasuljanskim livadama. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije nastavljaju angažovanje na sprečavanju širenja bolesti COVID-19 koju uzrokuje koronavirus. Protekli period obeležili su aktivnosti na uspostavljanju privremenih bolnica za lečenje lakše obolelih ljudi, kao i velika količina pomoći iz inostranstva. Pripadnici vojske učestvovali su u uspostavljanju privremene bolnice, odnosno sanitetskog centra u sportskoj hali Aleksandar Nikolić, nekadašnjoj hali Pionir. Prethodno su isti zadatak obavili u hali Ranko Žeravica na Novom Beogradu. Zadatak vojske bio je da se postave krevet i obezbede osnovni uslovi za boravak ljudi u privremenoj bolnici. Takođe, pripadnici vojske zaduženi su za spoljnu službu obezbeđenja, zatim ishranu i održavanje lične higijene. Pripadnici Vojske Srbije uredili su privremene bolnice za smeštaj zaraženih virusom COVID-19 sa lakšom kliničkom slikom, na Beogradskom sajmu, Novosadskom sajmu i u sportskoj hali Čair u Nišu. Danas u hali Aleksandar Nikolić, nekadašnjoj hali Pionir u Beogradu, vršimo postavljanje vojničkih kreveta i obezbeđenje daljih kapaciteta za smeštaj svih onih zaraženih ovim virusom sa lakšim simptomima. Ovde će u toku dana biti postavljeno 300 vojničkih kreveta. Nakon toga, nastavit će se sa obezbeđenjem svih uslova po uzoru na one koji već postoje na Beogradskom sajmu, Novosadskom sajmu i u sportskoj hali Čair u Nišu. Pripadnici vojske intenzivno rade i na uspostavljanju privremene bolnice u Štark Areni na Novom Beogradu. Vojnike koji su postavljali krevete, koje je obezbedila Vojska Srbije, obišao je i ministar odbrane Aleksandar Vulin. Evo, samo zamislite da nemamo vojsku. Ko bi organizovao ove krevete? Ko bi našao ove dušeke? Ko bi znao gde su? Ko bi ih doveo tamo gde treba? Ko bi našao ove momke i devojke da rade sa ovoliko entuzijazma i ovoliko discipline? I evo, u ime svih građana Srbije hoću se zahvaliti svim pripadnicima Vojske Srbije na ovom ogromnom entuzijazmu i ogromnom radu. Što se tiče konkretnih podataka, ovde će biti negde oko 1500 kreveta. Na ovom prvom nivou će biti postavljeno negde oko 350. Gore po ložama i galerijama će biti raspoređeno još oko preko 800 kreveta. Dakle, tu negde oko 1500, koliko bude bilo potrebno, postoji još jedna manja sala gde ćemo smeštati takođe krevete. Ovde će naravno biti 24-časovna medicinska briga. Ovde nam je čak lakše nego u drugim halama, budući da je ovo sportska hala. Ovde imate već ugrađen veliki broj tuševa, veliki broj toaleta. U Beogradskoj areni bili su angažovani pripadnici komande za obuku iz Beograda i Valjeva, a među njima je bilo oficira, podoficira, profesionalnih vojnika i vojnika na služenju vojnog roka. Dobio sam zadatak da sa pripadnicima svoje jedinice, komandnim bataljonom komande za obuku i drugim centrom za obuku iz Valjeva, znači vojnici koji ovde rade su vojnici na služenju vojnog roka iz Valjeva, drugog centra za obuku, dobili smo zadatak da danas formiramo ovu privremenu bolnicu i mi ćemo danas postaviti 360 kreveta, tako da ćemo zadatak koji smo dobili realizovati. Jako sam ponosna što mi se ukazala prilika da mogu u ovakvom teškom trenutku da pomognem svim ljudima kojima je to potrebno. Moj zadatak je kao i zadatak svih nas ovde, da postavimo krevete, da ih namestimo i opremimo privremenu bolnicu za pacijente. Drago mi je što mogu da pomognem i što sam ovde, što služim Srbiji. Bili smo i na sajmu, tamo smo spremili 3000 kreveta. Posle toga smo bili u jednoj hali Pionir, i ovo nam je treći put da ovo radimo i nadam se da će sve biti u redu, da neće biti potrebe da više to radimo, da će se ovo brzo završiti. Vojska Srbije uspela je da vrlo brzo adaptira vojno-medicinski centar Karaburma za prihvat pacijenata obolelih od bolesti COVID-19. Prilagođavanje prostorija za smeštaj bolesnika uz vojsku radile su privatne firme koje uvoze i proizvode medicinsku opremu i sredstva. Sproveden je medicinski kiseonik do svakog kreveta, tako da praktično kompletan kapacitet bolnice može da bude opremljen respiratorima. Značajnu ulogu u opremanju imao je i Republički fond za zdravstveno osiguranje.
Vojska Srbije je ispunila naređenje vrhovnog komandanta Vojske Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, koji nam je dao 10 dana da završimo ovu bolnicu. Za 10 dana od bolnice koja nije mogla da se pohvali svojim izgledom i svojim kapacitetima, uspeli smo uz ogroman rad svih zaposlenih u vojno-građevinskoj ustanovi, ali i firmama Meser i Dreger, da obezbedimo da je ova bolnica urađena po svim potrebnim standardima za lečenje srednjih i najtežih pacijenata obolelih od virusa COVID-19. Sve dok sam danas ovde, izuzetno dobre saradnje između vojnog i civilnog zdravstva. Imao sam priliku da se uverim da su u ovoj ustanovi vojnoj napravljeni kompletni uslovi, znači za zbrinjavanje onih najtežih pacijenata. Podatke ste čuli, 100 kreveta, 65 respiratora će biti moguće odmah priključiti, tako da sve je praktično spremno. Ono što je najvažnije, uslovi koji su neophodni, to je ukrštanje čistih i prljavih puteva. Ovde su na adekvatan način rešeni, znači stvoreni su svi preduslovi da se mogu primiti najteži pacijenti. Vojna bolnica Karaburma je u završnoj fazi da bude spremna za prve pacijente obolele od COVID-19. Kapacitet vojne bolnice je negde oko 100 kreveta i imamo negde spremnih 12 respiratora za one najteže pacijente. Ja se nadam da ove poslednje pripreme neće dugo trajati uz pomoć logistike vojnog saniteta i Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, da ćemo do vikenda biti spremni za prijem pacijenata. Vojno-medicinski centar Karaburma obišla je i delegacija lekara i stručnjaka iz Kine koja je proveravala da li na osnovu njihovih iskustava bolničke kapaciteti omogućavaju nesmetano lečenje. Stručnjaci iz Kine su detaljno pregledali svaki kutak bolnice, sobe za smeštaj pacijenata, sobe gde boravi medicinsko osoblje i sve ulaze i izlaze iz objekata. Mi smo ovdje u Srbiji i u razgovoru sa kolegama i u razgovoru sa svim drugim ljudima osjetili da se Srbi izuzetno trude i naporno rade kako bi uspjeli da se pravilno zaštite izbore sa koronavirusom. Ovaj sistem zaštite i liječenja bolesnika je sve bolji i bolji. Mi smo tokom razgovora sa našim kolegama prenijeli svoje iskustva, prenijeli smo i neke pouke koje smo mi izvukli iz Kine u toku procesa liječenja pacijenata. U okviru kruga Vojno-medicinskog centra Karaburma počelo je renoviranje dela objekata kao i gradnja novih kako bi se proširili bolnički kapaciteti za još 70 kreveta. Radovi su donacija privatnih firmi i trebalo bi da budu gotovi do 21. aprila. Sportska hala Čair u Nišu primila je prve pacijente u nedelju 5. aprila, prostor je opremila Vojska Srbije, a hranu priprema Studentski centar Niš. Objektom rukovodi oficir Vojske Srbije. Novosadski sajam primio je prve pacijente u ponedeljak 6. aprila, a kapacitet privremenog sanitetskog centra je 1000 leževa. Kreveta je obezbedila Vojska Srbije, a pripadnici vojske su pružili veliku pomoć u uspostavljanju bolnice za lakše bolesnike obolele od COVID-19. Pripadnici sportske jedinice Vojne akademije doneli su lekove vojnim penzionerima na Novom Beogradu. Desetobojac Mihajlo Dudaš i karatistkinja Jovana Preković su uz recepte podigli lekove u Vojno-medicinskom centru na Novom Beogradu, a zatim ih odneli do stanova vojnih penzionera.
Srbija je poslednjih dana dobila pomoć iz inostranstva za borbu protiv koronavirusa. Rusija, odnosno oružane snage Ruske federacije, dopremile su medicinsku opremu i lekove, kamione za dezinfekciju, a došli su i lekari, medicinski tehničari i stručnjaci ruske vojske za atomsko-biološko-hemijsku odbranu. Rusi su sa opremom došli u Srbiju sa ukupno 11 transportnih aviona. Organizovan je svečani doček ruske pomoći na aerodromu pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici uz najviše počasti. Ruse su dočekali predsjednica vlade Ana Brnabić, ministar odbrane Aleksandar Vulin, načelnik generalštaba general Milan Vosilović i ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Bocan Harčenko. Hvala vam što ste došli da pružite pomoć i podršku. I materijalnu i mentalnu. Partnersku pomoć i podršku. Imamo mi sve što nam treba da pobedimo. Imamo naše partnere, naše saradnike iz čitavog sveta, danas uključujući Rusku federaciju sa ogromnom pomoći. Imamo i opremu, imamo odlične lekare, odlične medicinske sestre, tehničare, saradnike, istraživače, naučnike, laboratorije. Imamo mi sve što nam treba. Fali nam i dalje disciplina. Bez gvozdene discipline mi ne možemo da pobedimo. Dogovor dva vrhovnog komadanta Vojske Republike Srbije Aleksandra Vučića i vrhovnog komadanta Oružanih snaga Ruske Federacije Vladimira Putina se i na ovaj način ostvaruje. Kao što nam je Rusija pomagala u vojno-tehničkom sporazumu i učinila da naša vojska bude snažnija, sigurnija, da nam nebo bude čuvano i zaštićeno, tako danas Ruska federacija i vojska Ruske federacije, oružane snage Ruske federacije, nam pomažu da se borimo protiv strašnog virusa, protiv COVID-19, koji je evo napao i u crno zavio čitav svet. Ima i u najtežim danima, a baš takav period preživljava čitavo čovječanstvo, ima i dana kad smo srećni, ja sada kažem o svom osjećaju i osjećaju svojih prijatelja i partnera, kad smo srećni i kad imamo više nade da preživit ćemo. I sada imam takav osjećaj zbog toga da je stigla pomoć od nas iz Rusije. Pomoć je stigla на основу вчерашнего уговора председника Русской Федерации Путина и председника Сербии Александра Вучича. Тщательного соблюдения мероприятий, которые рекомендуются по борьбе с коронавирусом. Ако не будемо строго поштовали све оне активности које се прописују и које треба поштовати, тяжело добиться перелома. Тешко ћемо преломити ситуацију. Поэтому тоже обращаюсь ко всем жителям соблюдать тщательно все рекомендации. Также я обращаюсь к всем становникам, всем гражданам, да строго поштую все оно, что прописано. Это первое и главное. То есть первое и основное. Первое и основное. Перелома ситуации. Да, се ова ситуација преломи реши. Мы выполним свою задачу и постараемся оставить в вашей памяти все самое доброе. Мы ćemo se potruditi da učinimo sve što je u našoj moći i da vama u uspomenu ostane sve što je najbolje. Odmah po sletanju aviona i svečanog dočeka organizovan je radni sastanak delegacije Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i predstavnika oružanih snaga Ruske Federacije. Rusi su podeljeni u 8 medicinskih timova koji čine lekar opšte prakse, epidemiolog, anestezijolog, medicinski tehničar i prevodilac. Takođe, stručnjaci ruske ABHO službe imaju 16 kamiona za dezinfekciju puteva i brojnu opremu za dezinfekciju objekata. Posle upoznavanja sa situacijom, pripadnici ruske vojske počeli su dezinfekciju objekata i posetili više zdravstvenih ustanova širom Srbije.
Prioriteti su bili ginekološko-akušerska klinika Narodni front u Beogradu, gde je koronavirusom inficiran veći broj zdravstvenih radnika, kao i kliničko-bolnički centar Dragiša Mišović, gde su smešteni teži i srednji bolesnici od COVID-19. Pripadnici ruske vojske dezinfikovali su ulice oko ovih zdravstvenih ustanova, kao i unutrašnjost klinike Narodni front, kako ne bi postojala ni najmanja mogućnost da se ponovo širi zaraza koronavirusom. Vojska Srbije dobila je i donaciju 5000 zaštitnih vizira od kompanije Prva petoletka namenska iz Trstenika i ambasade Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Severne Irske. Zbog vanrednog stanja i na preporuku Ministarstva odbrane, Prva petoletka je počela proizvodnju zaštitnih vizira i radi na razvoju ovih proizvoda. Moram da kažem da smo isto po preporuci Ministarstva odbrane radili i na respiratorima. Međutim, to je stvarno nemoguće osvojiti u ovako kratkom periodu takav neki stvarno dobar respirator, jer je ipak to proces dug koji se dugo i radi i osvaja da bi bilo kvalitetno, ali radimo na nekom jednostavnijem principu i na tome stvarno naša ekipa iz razvoja radi i gledat ćemo da i tu pomognemo ako možemo državi. Nadam se da će ova donacija omogućiti bar koliko toliko bolju zaštitu naših zdravstvenih radnika, a i vojnika koji se nalaze na terenu. Prošle nedelje smo čuli sa pripadnice Ministarstva odbrane kako nam možemo ubrzo pomoći Vojsku Srbije, jer ovo je sad kraj naše finansijske godine, nismo sve potrošili novac jer smo naravno morali da stopiramo sve aktivnosti zbog ovog koronavirusa i nama je drago bilo što nismo vratili taj novac u London, nek smo koristili taj novac da kupimo ove zaštitne maske, da bi pripadnici Vojske Srbije bili zaštitni kad rade svoj posao ili recimo na VMA ili negde na straži. Ugovor o donaciji potpisali su predstavnik Uprave za vojno zdravstvo, pukovnik Rade Guberinić i direktorka kompanije Anđelka Atanasković u ime Prve petoletke, a i zaslanik odbrane Velike Britanije, pukovnik Nik Ilić u ime Britanske ambasade. Povodom obeležavanja 6. aprila, dana kada je nacistička Nemačka napala Jugoslaviju i bombardovala Beograd u Drugom svetskom ratu, položeni su venci na spomenik pilotima 6. lovačkog puka na Zemunskom keju. U ime Ministarstva odbrane i Vojske Srbije vence je položio ministar odbrane Aleksandar Vulin, a vence su položili i predstavnici grada Beograda i Ministarstva za rad i boračka pitanja.
Vojska Srbije izvela je prvo bojevo gađanje iz helikoptera Mi-35M na vojnom kompleksu Pasuljanske livade i to protiv oklopnim raketama Ataka, jednim od najboljih u svetu, i dvocevnim topom GŠ-23L. Pripadnici 714. protivoklopne helikopterske eskadrile poletali su iz matične baze aerodroma Morava u Lađevcima kod Kraljeva. Kao deo obuke, do vojnog kompleksa Pasuljanske livade leti se gotovo 100 km i onda dejstvuje na cilj. Zbog vanrednog stanja, kamera zastava filma snimala je samo jedan dan, a obuka traje više dana. Iskustvo, odnosno, šta ja kažem, zaista je prelep osjećaj. Da kažem, dejstvovati sa jednom takvom raketom i u ovako teškim uslovima, da kažem, kao što su danas bili, vetar je bio jak, turbulencija jaka, međutim, pokazalo se da ova raketa zaista ispunjava sve naše zahteve sa velikih daljina, mogu da se pogode, da kažem, tačkasti ciljevi, tako da zaista izuzetno iskustvo. Borbeni helikopteri Mi-35M nalaze se u naoružanju Vojske Srbije od kraja 2019. godine. Imaju oklop koji štiti helikopter od dejstva lakog pešadijskog naoružanja i imaju dobre manevarske osobine, što ih čini idealnim za borbu protiv terorista, najveće bezbednosne pretnje savremenog sveta. Najznačajnije naoružanje je protivoklopna vođena raketa Ataka dometa 6 km, koja može da uništi svaki savremeni tenk ili oklopno vozilo. Ono što dalje planiramo i što je uporedo teče obuka, dakle i u noćnim uslovima, gde su do sad primenjena sredstva, odnosno nevođene raketna zrna, top, i očekujemo u narednom periodu koliko ove sedmice takođe dejstva sa vođenom raketom Ataka. Treba naglasiti da je gađanje deo obuke koja se po prvi put izvodi u Vojsci Srbije sa savremenim optičko-elektronskim uređajima i protivoklopnim raketama. Tim povodom gađanje su pratili ministar odbrane, načelnik generalštaba i komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane. Vojska Srbije ne zaboravlja šta je njena prva i osnovna misija – sačuvati suverenitet i bezbednost naše zemlje. Zato svi naši borbeni sastavi i zato sva naša borbena tehnika je i dalje potpuno spremna, potpuno u stanju da zaštiti našu zemlju. Svi procesi obuke odvijaju se u skladu sa našim mogućnostima, u skladu sa preporukama očuvanja zdravlja naših pripadnika, ali ne pravimo nikakve kompromise kada je u pitanju naša sprema i naša obuka. Danas ste mogli da vidite da je i najsavremenija tehnika u rukama naših pilota operativna, sposobna. Po prvi put smo ispalili i Ataku raketu. Po prvi put smo pokazali u ovim uslovima da smo u stanju da bojevim gađanjem eliminišemo bilo kakvu pretnju u našoj zemlji. Baš kao što je i planirano, posade sva četiri helikoptera Mi-35M već u prvoj polovini 2020. godine bit će u potpunosti obučene za borbena dejstva u svim vremenskim uslovima danju i noću. Važna je i činjenica da posade čine i nastavnici letenja, koji će znanje i iskustvo prenositi na mlađe kolege pilote.
Članice NATO-a i partnerske države isporučile su neophodnu medicinsku opremu u Rumuniji kako bi pomogle u borbi protiv koronavirusa. Veliki transportni avion C-17 Globe Master, koji se inače koristi za potrebe NATO-a, Evropske unije i mirovne misije, koristi ga 12 zemalja u okviru zajedničke jedinice za strateški transport. Na zahtev Rumunije poslat je u Južnu Koreju po medicinsku opremu. Avion sa nekoliko desetina tona opreme sleteo je na aerodrom u Bukureštu. Medicinska sredstva koja su iz Nemačke donele rumunske vazduhoplovne snage stigle su u vazduhoplovnu bazu u Otopeni u Rumuniji. Cilj je da se podrže svi napori u borbi protiv pandemije COVID-19. Medicinski materijal i pomoć iz Nemačke prevezena je rumunskim transportnim avionom. Također je medicinski materijal iz Turske stigao u Rumuniju. Ovi snimci upravo prikazuju sletanje rumunskog aviona C-27J Spartan u vazduhoplovnu bazu. Rumunsko ministarstvo nacionalne odbrane postavilo je vojnu mobilnu bolnicu za lečenje pacijenata od COVID-19. Ova bolnica sastoji se od medicinskih šatora koji uključuju trijažne jedinice, laboratorije, radiologiju i područja za sterilizaciju i dekontaminaciju. Vojna mobilna bolnica Rumunskog ministarstva nacionalne odbrane prethodno se koristila za NATO vojne vežbe. Saveznički vazduhoplovi isporučili su medicinsku robu u Slovačku. Avion Antonov An-124 sleteo je u Bratislavu, a pripadnici oružanih snaga Slovačke istovarili su robu. Slovenačke oružane snage postavile su u Ljubljani mobilnu vojnu bolnicu. Naime, logistička brigada slovenačke vojske i tim civilne zaštite postavili su privremenu bolnicu za medicinsku brigu pacijenata obolelih od COVID-19. Kompleks broji ukupno 140 kreveta i koristit će se po potrebi u narednim danima. Crnogorske oružane snage uključene su u borbu sa COVID-19. Oni svakodnevno vrše dezinfekciju i čuvaju javne zgrade, uključujući Ministarstvo odbrane i vojnu bolnicu. Uprkos pandemiji i uvođenja vanrednog stanja u većini zemalja, vojske nastavljaju sa svojim redovnim obukama uz dodatne mere opreza. Od početka epidemije bolesti COVID-19, NATO pakt je sproveo opsežne mere kako bi ograničio širenje virusa i smanjio rizik za vojnike i civile i zajednice kojima služe. Sposobnost NATO-a da vodi operacije nije ugrožena. Njihove oružane snage ostaju spremne. U Sredozemnom moru izvedena je operacija Morski čuvar. Ova operacija uključuje brodove NATO-a koji izvode patrole u potrazi za sumnjivim brodovima koji bi mogli biti povezani sa terorističkim aktivnostima ili trgovinom ljudima. Brod podržavaju tri podmornice iz Grčke, Italije i Turske. Poseban segment vežbe uključuje korvetu turske mornarice na putu za istočno Sredozemno more, kao i demonstraciju iskakanja iz helikoptera turskih snaga i ukrcavanja na korvetu.